Agencija za zaštitu životne sredine je budžetska institucija i jednostavno danas smo željeli da sa građanima Crne Gore i sa predstavnicima medija, civilnog sektora podijelimo informacije, jednostavno jedan izvještaj, da damo jedan izvještaj gdje smo to trošili novac građana Crne Gore. Najvažnije stvari koje smo u 2022. godini uradili, pored jako mnogo tih nekih svakodnevnih birokratskih stvari, ja bih izdvojio izrada crvenih listi. Početkom godine smo objavili, kao što znate, crvenu listu ptica. Sada, krajem godine, završili smo crvenu listu riba, crvenu listu gmizavaca i crvenu listu vodozemaca. Uskoro očekujemo u januaru da će biti štampane i objavljene i one. Također, ove godine smo intenzivno radili i na nekako rješavanju tog velikog problema koji se pokazao u Crnoj Gori od onog lava koji je bio kod nas, koju smo uspješno poslali u Holandiju, koji se sada tamo oporavlja i bit će poslat u Afriku, njegovo jedan veliki rezervat koji je sličan prirodnim staništima na kojima lavovi inače žive. Problem je taj da imamo jako veliku trgovinu, ilegalnu trgovinu životinjama u Crnoj Gori. Nismo imali državno prihvatilište koje će da vodi brigu o tim životinjama sa kojima se trguje, a koje Crna Gora kao država zaplijeni. Ove godine obezbijedili smo jedan plac od 10.000 kvadrata u blizini Podgorice. Obezbijedili smo projekat za to prihvatilište i u saradnji sa nekim međunarodnim i domaćim NVO organizacijama i građanima. U 2023. godini očekujem da ćemo imati i prvo prihvatilište. Također, ove godine, posle više decenija, to je bio jedan decenijski problem, nedostatak adekvatnih zona zaštite nacionalnih parkova. Ove godine smo i ova tri preostala nacionalna parka, Nacionalni park Skradinsko jezero, Lovćen i Durmitor, uradili smo studije zaštite i to pitanje smo riješili. Ja očekujem 2023. godine da će biti usvojene te studije i nove zone koje će nam mnogo olakšati zaštitu prirode na tim područjima. Pored toga, imali smo i reviziju zaštićenih područja, odnosno studija zaštite nekih 40 zaštićenih područja na primorju u zoni morskog dobra. Također, inicirali smo i nekoliko lokacija za zaštitu u Crnoj Gori, kao što je Mrtvica, kao što... zajedno, naravno, ne bih nikoga da zaboravio, zajedno sa našim partnerima, NVO organizacijama i civilnim sektorom, zaštitu i, na primjer, gornjeg toka rijeke Čehovatine, Mrtvicu, kanjon Mrtvice i još nekoliko lokacija. Također, pokrenuli smo opet priču i poslali smo jednu inicijativu opštinama na kojima gravitira Sinjajevina. Želimo da se i ta oblast zaštiti. Trenutno nemamo neki značajni odgovor i nemamo pomaka od strane tih opština. Opštine su Šavnik, Žabljak, Mojkovac i Kolašin. Ja očekujem u 2023. godini da ćemo dobiti odgovor i od njih. Agencija za zaštitu životne sredine je implementaciona jedinica i imamo jako mnogo problema sa implementacijom određenih zakona, uredbi, pravilnika, tako da smo ove godine pokrenuli izmjene i dopune 12 zakona i pravilnika koji će nam omogućiti lakšu i bolju zaštitu prirode Crne Gore. To su samo neke stvari. Imamo, da ne zaboravim, veliki problem sa zaostalim hemikalijama iz napuštenih fabrika, uglavnom na sjeveru Crne Gore. Nekoliko stotina tona opasnih hemikalija se nalazi gore. Ove godine smo uspjeli iz Berana, iz Polinke Berane, da uklonimo 84 tone opasnih hemikalija. To su sve projekti koji koštaju
stotine hiljada eura. Mi smo to uspjeli bez jednog centa na osnovu donacija koje smo dobili od firmi i pojedinaca iz Crne Gore. Dosta je tih nekih projekata koje smo pokrenuli. Morao bih izdvojiti i projekte koje smo podržali, a koji su inicirali mladi građani, odnosno građani Crne Gore, omladina. To je jedan od najznačajnijih je Ozelenimo Crnu Goru. Agencija je podržala taj projekat jer vidimo priliku da realizujemo i neke naše programe kroz taj projekat, kao što je edukacija građana, kao što je prilagođavanje promjenama, klimatskim promjenama koje su evidentne. Nismo zadovoljni sa situacijom koju imamo u brodogradilištu Bijela, gdje jednostavno ne uspijevamo da nekih 15.000 tona zauljanog zemljišta koje mora da ide na izvoz, odnosno da se izveze iz Crne Gore, nismo uspjeli da riješimo. Imamo jako veliki problem sa našim partnerom u tom projektu, kompanija Valgo Montenegro. Već nekoliko puta pokušavamo, izlazimo u susret, produžavaju se ugovori o zajmu sa Svjetskom bankom, produžava se sa njima ugovor, ali i pored njihovih obećanja, pored obećanja iz vlasnika Valga iz Francuske, jednostavno oni nisu svoj dio posla uradili onako kako treba. I sada imamo situaciju da je tih 15.000 tona zauljanog zemljišta i dalje u Crnoj Gori. Mi ćemo i dalje insistirati i ja sam siguran da ćemo u 2023. godini riješiti i taj veliki problem koji ima u Crnoj Gori. Tako je, danas smo potpisali memorandum sa predstavnicima parlamenta Univerziteta Crne Gore, studenata Univerziteta Crne Gore, sjajni mladi ljudi. Sa njima jednostavno nastavljamo saradnju. Do sada smo imali i često dolaze kod nas volonterski. Ti mladi ljudi imaju ogromno znanje iz raznih segmenata i već smo imali sa njima, držali su nam obuke u agenciji za GIS tehnologije. Također sa univerzitetom nastavljamo saradnju koju smo započeli još prije godinu dana kada smo imali veliku sadnju, preko 1000 sadnica u okviru Univerziteta Crne Gore iza rektorata, zgrade rektorata. Još jedan lijep projekat i lijepa saradnja dvije institucije.